Dakle, riječka slikarica Mirjana Marušić-Gorski odlikuje se specifičnim pristupom svom slikarstvu. Uvijek figurativno, manje više se impresionirala sa motivima koji su ju pratili kroz život, od maslina preko Osora kuda je putovala ili tih mediteranskih ambijenata, odnosno u Rijeci sada ona izlaže jednu cjelovitu skupinu slika koja se odnosi na Riječku luku, asocira u stvari i industrijsku arhitekturu, odnosno postrojenja, asocira na putovanja, a u svemu se zapravo ogleda taj njezin individualni pristup. To me je uvijek osupnjivalo, pored motiva Mediterana, Kaleta, crkvica, ne znam, od Lovrana do Bakra, svi motivi, tu žuti poneštri, sve to bilo meni, ali uvijek su bile šetnja uz rivu, dizalice koje govore, koje se svađaju, koje viču, koje se okrenu leđa. To, uvijek sam bila impresioniran i za mene su to najljepše igračke. Jako su zastrašujuće, ali one u toj visini imaju svoju ljepotu, imaju svoju draž. Isto tako, trajekti, putovanja, nostalgije, putovati se mora, onaj crveni kofer ostavljen na vozičku, normalno škver koji život znači za naš grad od 3. maja, od Benčića, jesu ipak su živnuli tu su i znači bilježila sa njih i remonte i prolazila bi uz Martišnicu, ja bi vidjela, evo novi brod je na remontu. I normalno da sam ga učapala, uhvatila i naslikala. Isto tako platformu, plivale su platforme, impresivne su. Jednostavno ne možeš proći, a ne zapaziti ju. Zadivile su me i ja sam je oslikala. Na Brajdici one žirafe, nemoguće žirafe, gorostasne žirafe koje onako stoje, ko pred potopne zvijeri. Tako to su sve moji momenti koje sam volila, koji vidim i koji me iznova uvijek impresioniraju. Prođi riječkom lukom, prođi rivom, opet ćeš vidjeti. Opet će ti nešto zatitrat u oku i opet će se stvoriti nova slika. Velike, široke, pojednostavljene plohe, pune kolorita, kontrasti bliskog i dalekog ili zapravo velikog i malog, kao i za te male konfetima slične ili pahuljama slične mrlje ovoga njezini ekspresivni potezi, sve to njezinom slikarstvu daje ovoga tu krajnju ekspresionističku crtu. Vrlo ovoga emotivna, impulsivna, manje više ovoga izjašnjava se onda kroz taj kolorit, odnosno kroz ta pojednostavljenja u duhu baš tog ekspresionizma kolorističkog. Ja sam upravo htjela da budu, odabrala sam tih 10 velikih slika da ovjekovječim moj grad sa tim monumentalnim slikama. Jer to je unutra bio moj poziv da jednostavno saberem to i predstavim svome gradu. Zanimljivo je da je Mirjana Marušić-Gorski najmanje možda poznata u Rijeci. Većinu ovih slika pokazivala je prije i zapravo neke Rijeke još nije ni vidjela. Vani ovoga, u okolnim gradovima u Hrvatskoj, od Našica preko Varaždina do ovoga Širokog Brijega čak. Zašto je to tako? Pitanje je vjerojatno vezano i u samu riječku likovnu scenu, a činjenica je da je doista prisutnija bila sa izložbama, odnosno da ju je publika mogla percipirati puno više izvan Rijeke. U svakom slučaju sa ovom izložbom ona se sad po prvi puta predstavlja riječkoj publici, ne kao slikarica koja radi u Rijeci, nego kao slikarica koja ima izložbu u Rijeci.